Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se pred ručak sa Patrijarhom Srpskim Porfirijem i Svetim Arhijerejskim saborom Srpske pravoslavne crkve sa predsednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom. Ključna tema razgovora bili su odnosi Republike Srbije i Republike Srpske i reakcija celokupnog srpskog naroda na izglasavanje rezolucije o Srebrenici u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Predsednik Srpske je upozorio Vučića da će donošenje rezolucije o Srebrenici imati katastrofalne posledice na odnose unutar Bosne i Hercegovine. Republika Srbija i Republika Srpska će se 23. maja ove godine zajednički i jedinstveno boriti za istinu, ponos i dostojanstvo srpskog naroda. Danas je u Skupštinskoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi održana 42. sednica aktuelnog saziva Skupštine opštine Stara Pazova i bilo je to poslednje zasedanje odbornika pred izbore koji će biti održani 2. juna. Na dnevnom redu našlo se 12 tačaka koje su većinom glasova i usvojene. Odbornici Skupštine usvojili su predlog odluke o rebalansu opštinskog budžeta za ovu godinu kojim je utvrđen ukupan obim budžeta u iznosu od 4,3 milijarde dinara. Odbornici su razmatrali i usvojili izveštaje mesnih zajednica Stara Pazova, Novi Banovci, Stari Banovci i Banovci Dunav, kao i izveštaj o poslovanju i završni račun turističke organizacije za prošlu godinu. Usvojena je izmena prostornog plana opštine Stara Pazova do 2025. i godišnji program zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta za ovu godinu. Također, Skupština je dala saglasnost za raspisivanje konkursa za izbor direktora Centra za kulturu Stara Pazova. Odbornici su izabrali i novu VD direktorku Narodne biblioteke Dositej Obradović, za koju je imenovana Ljiljana Sekimić umesto Marije Vučković, kojoj je istekao mandat. Sednici kojoj je predsedavala Nataša Eror prisustvovao je 41 odbornik od 53 koliko ih je u aktuelnom sazivu. Ministar financija Siniša Mali i direktor Republičke direkcije za imovinu Jovan Vorkapić potpisali su ugovore sa dobitnicima stanova u prvom izvlačenju u novom krugu nagradne igre Uzmi račun i pobedi. Ugovori su potpisani sa Vujadinom Maksimovićem iz Beograda, koji je u izvlačenju u subotu 11. maja dobio jednoiposoban stan u Zemunskim Kapijama i Slobodanom Novakovićem iz Valjeva, dobitnikom dvosobnog stana u istom naselju. Imamo 455.000 aplikacija, što znači da toliko građana Srbije već učestvuje u ovoj nagradnoj igri, a poslato je više od 60 miliona jedinstvenih kodova. Da podsjetim, ukoliko se plaća kreditnim karticama, kod se računa kao 2, tako da su duplo veće šanse za dobitak, rekao je Mali. Na oglasnim tablama udruženja i odbora korisnika penzija i filijala Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje objavljene su konačne rang liste za dodelu paketa solidarne pomoći najugroženijim penzionerima, a podela paketa počinje u ponedeljak 20. maja, objavio je Fond PIO. Pakete će dobiti oko 55.000 korisnika, što je za oko 15.000 više nego lane, a lokalna udruženja penzionera će obavestiti korisnike o dinamici preuzimanja paketa. Jedinstveni birački spisak za predstojeće lokalne izbore zakazane za 2. jun zaključuje se tačno u ponoć u skladu sa zakonskom procedurom, saopštilo je Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave Republike Srbije. Kako se navodi, 17. maj u ponoć je i krajnji rok do kada izmene u biračkom spisku predviđene nedavno usvojenim zakonom o dopunama zakona o jedinstvenom biračkom spisku moraju da budu izvršene. Predsednik pokrajinskog odbora Pokreta socijalista Palimir Tot obišao je danas opštinski odbor Pokreta socijalista Stara Pazova, gde je u prostorijama odbora održao sastanak sa rukovodiocima, članovima i simpatizerima. U izjavi za radio televiziju Stara Pazova Tot je istakao da u kampanji obilazi najznačajnije odbore širom Vojvodine i da u razgovoru sa članovima i budućim odbornicima proveravaju šta je urađeno na lokalnom nivou kada je infrastruktura i funkcionisanje javnih
službi u pitanju, kao i šta bi trebalo unaprediti u budućnosti finansiranjem iz lokalnog, pokrajinskog ili republičkog budžeta. Istakao je da pored lokalnih tema u fokus kampanje stavljaju i činjenicu da su uskoro svim lokalnim samoupravama u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom i ostalim partnerima i podržavaju Aleksandra Vučića i državno rukovodstvo u odbrani Srbije i njenih interesa. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici otkrili su prilikom kontrole saobraćaja vozače koji su vozili pod uticajem alkohola i pod dejstvom opojnih droga. Između ostalog, na području Stare Pazove otkriven je 22-godišnji vozač Peugeota pozitivan na kanabis. Apeluje se na sve učesnike u saobraćaju, posebno na vozače, da dosledno poštuju sve saobraćajne propise radi svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. U nedelju 19. maja održat će se tradicionalni 17. zlatni kotlić u Surduku. Manifestacija počinje u 12 časova na platovu ispred lovačkog doma. Mesna zajednica je organizator uz podršku opštine Stara Pazova. Kao i prethodnih godina, biće postavljene brojne tezge i štandovi sa različitim proizvodima. Centralni deo manifestacije je takmičenje u kuvanju najukusnijeg kotlića, a samo za najbolje ocenjene spremne su vredne nagrade. Jasminka Savić, predsednica Udruženja građana Jefimija iz ovog mesta, pozvala je sva udruženja da im se priključe u nedelju. Crveni krst Stara Pazova je u saradnji sa stručnim timovima iz svih osnovnih i srednjih škola sa teritorije opštine sproveo projekat Odaberi mudro, odmeri pametno, prevencija zavisnosti od interneta. U fokusu trodnevne obuke, koje su prošle dve grupe, bila je tema emocionalne pismenosti, to jest kako prepoznati, usmeriti i kontrolisati brojna osjećanja kod dece i adolescenata. 18 polaznika je na kraju dobilo sertifikat o završenoj obuci, a stečeno znanje će primenjivati svakodnevno u poslovnom, ali i privatnom životu. Tokom septembra, oktobra i novembra meseca u planu je da se nastavi ovaj projekat, ali sa drugačijom, ne manje važnom temom kontrole besa. Sutra u većem delu zemlje suvo i toplije sa dužim sunčanim intervalima, vetar slab, promenljiv. Najniža jutarnja temperatura od 9 do 15, najviša dnevna od 24 do 29 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.